U kabinetu predsjednika opštine Šid Zorana Semenovića, komesarka za izbjeglice i migracije Republike Srbije Nataša Stanisavljević danas je svečano uručila ključeve stana izbjeglici Mirku Buzov, koji je nakon rata u Hrvatskoj došao da živi u Šid. Ovo je samo još jedan u nizu rešenih problema koje komesarijat sprovodi kako bi poteškoće sa kojima se susreću izbjegličke porodice sveo na minimum. Komesarijat za izbjeglice i migracije nastavlja sa stambenom podrškom i pomoći ka svim izbjeglim interno raseljenim licima koje je ta pomoć potrebna. Danas smo dodelili stan korisniku gospodinu Buzovu i ovo je 11. porodica koju smo stambeno zbrinuli samo u toku ovog meseca. Kada pogledamo prošlu godinu, 1000 porodica je dobilo svoje stambeno rešenje zahvaljujući pre svega podršci Republike Srbije, Komesarijata za izbjeglice i migracije i lokalnih samouprava sa kojima imamo saradnju. Želim da se zahvalim predsjedniku opštine, gospodinu Zoranu Semenoviću, za sve ono što je uradio kada je u pitanju stambeno zbrinjavanje i podrška i pomoć onim licima kojima je ona najpotrebnija. Nakon primopredaje ključeva od stana, predsjednik opštine Šid i komesarka Stanisavljević održali su radni sastanak na kom su razgovarali o daljoj saradnji i podršci izbjegličkim porodicama i interno raseljenim licima dok su u raseljeništvu. Pre svega želim da se zahvalim našoj komesarki Nataši Stanisavljević koja je izašla u susret apelu opštine Šid da se zbrine naš sugrađanin. Drago mi je što eto i u opštini Šid ovo je već 8. ili 9. građanin koji u posljednjih 2 godine dobija svoj stambeni prostor i zbrinjen je na način kako to priliči čoveku u 21. veku. Siguran sam da ćemo u budućnosti da nastavimo dobru saradnju sa komesarijatom i da ćemo uspeti što više projekata da realizujemo. Mirko Buzov rodom je iz Mirlović polja, iz nekadašnje opštine Drniš u Republici Hrvatskoj i u Šidu živi kao izbeglica od 1995. godine. Već 29 godina je bez svog doma i živi kao podstanar. Ovo je za njega veliki dan jer je konačno rešio svoj stambeni problem. Zahvaljujem se komesarijatu za izbjeglice u opštini Šid, predsjedniku našem Semenoviću i Crvenom krstu. Hvala i još jednom dobio sam svoj krov, što se kaže, na glavu nakon 29 godina. Stan koji je danas dodeljen ratnom vojnom invalidu i izbjeglici Mirku Buzov se nalazi u stambenoj zgradi na drugom spratu u ulici Kneza Miloša i ima 28 metara kvadratnih.